Zove se srpski film. Ne. Film se zove srpski film. O čemu se radi? Da, sad je Nikola pričao nešto, ne... Nikola, jesi vidio ovo srpski film? Film? Pa nisam vidio, nije gotovo. Pa dobro, ali jesi vidio ovo... O čemu se radi? Foršpa. Pa o Srbima. Nisam vidio ništa. A, srpski film. Super izgleda. A zašto se radi? O čemu se radi? Radi se o tome da ono kao lik... je porno glumac koji dobije posao... Jao, majko, Mila, našto smo mi spali da nam Srđan Todorović glumi neke porno glumce? Ajde, premolite, brojte se. Glupo je da pora Todorović.